ministre, u ime kluba poslanika Bošnjačke stranke postavljam sledeće pitanje. Kada će se realizovati projekat izgradnje 250 stambenih jedinica na lokaciji Stari aerodrom za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost i Policijske akademije i koliko je stambenih jedinica predviđeno za svaki organ posebno? Obrazloženje. Značajan broj službenika i namještenika koji rade u navedenim organima, kojima nije rješeno stambeno pitanje, a koji obavljaju... Značajan je broj službenika i namještenika koji rade u navedenim organima, a kojima nije rješeno stambeno pitanje, a koji obavljaju vrlo odgovorne poslove. U zadnjih nekoliko godina nije bilo rješavanja stambenih pitanja u navedenim organima, posebno u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Navedena lokacija na starom aerodromu je vlasništvo Ministarstva unutrašnjih poslova i plaćene su komunalije, pa bi se dodjelom stanova pod povoljnim uslovima moglo riješiti na adekvatan način stambeno pitanje većine službenika i namještenika u navedenim organima. Hvala. Gospodine ministre, imate riječ. Uvaženi poslaniče Kalač, Ministarstvo unutrašnjih poslova dobilo je 2005. godine urbanističko-tehničke uslove za izradu tehničke dokumentacije za objekte na urbanističkim parcelama A, B, C i F, zona D, podzona 3, Dup, Konik, Stari aerodrom, izmjene i dopune. Ukupna površina zemljišta na katastarskoj parceli 2090-1084 koje pripadaju naznačene urbanističke parcele je vlasništvo MUP-a, na kojoj su već izgrađena dva, a planirano još četiri stambeno-poslovna objekta iznosa 13.626 metara kvadratnih. Ministarstvo je do sada, po osnovu ugovora o naknadi za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i njegovog aneksa, izmirilo obaveze prema Agenciji za izgradnju i razvoj Podgorice za bruto površinu stambenog prostora 15.642 metara kvadratna i poslovnog prostora od 1.116 metara kvadratnih. Zbog povećanja spratnosti i gabarita objekta po osnovu izmjena i dopuna Dupa, Konik, Stari aerodrom, postojaće dodatna obaveza MUP-a za plaćanje komunalije u iznosu koji će biti poznat nakon izrade projektne dokumentacije za četiri planirane objekte. U dobijenim urbanističko-tehničkim uslovima je navedena spratnost predmetnih objekata 5+4+5K, nisam vješt u ovim spratovima, a dozvoljena je i zgradnja podroma. Data spratnost je u skladu sa grafičkim dijelom izmjena i dopuna Dup, Konik, Stari aerodrom, ali u tekstualnom dijelu istog urbanističkog plana dato da se kod kolektivnih višestambenih objekata dozvoljava maksimalna spratnost 5+6+M sa mogućnošću izgradnje podruma suterena, što je kod stambeno-poslovnih objekata na susjednim parcelama koji su novijih datuma gradnje urađeni. U vezi navedenog, MUP je uputio dopis Ministarstvu zaštite životne sredine i uređenja prostora i Sekretarijatu za urbanizam i građevinarstvo glavnog grada. Znači, prije nego što su nazivi ministarstava promijeni. S obzirom da je obrađivač izdatih urbanističko-tehničkih uslova dao mišljenje da uslovi moraju biti u skladu sa grafičkim dijelom Dupa, a imajući u vidu veliku zainteresovanost službenika za rješavanje stambenih potreba, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost i Policijska akademija su 30.6.2010. godine podnijeli glavnom gradu Podgorice inicijativu za pokretanje i sprovođenje postupka izrade izmjena i dopuna Dup, Konik, Stari aerodrom, izmjene i dopune u Podgorici. Navedenom inicijativom traženo je da se spratnost planiranih stambeno-poslovnih objekata na urbanističkim parcelama A, B, C, F poveća sa 5+4+M na 5+6+M sa mogućnošću izgradnje suterena. Također je traženo da se, s obzirom da je urbanističko-tehničkim uslovima predviđen veoma mali broj parking mjesta, razmotri mogućnost izgradnje zasebnog objekta podzemne kolektivne garaže na dvije etaže ispod centralnog dvorišnog dijela, a koji bi unutrašnjim komunikacijama mogao biti povezan sa garažama u suterenim objekata, tako da čine jedinstvenu cjelinu. Glavni grad Podgorica je prihvatio inicijativu i u vrlo kratkom roku objavio javni poziv za izbor najpovoljnije ponude za izradu tražene planske dokumentacije. Međutim, iz više razloga na koje naše ministarstvo nije moglo uticati, nacrt izmjena i dopuna Dupa, Konik, Stari aerodrom je tek avgusta 2012. godine dat na javnu raspravu i ministarstvo je 21.9.2012. dalo primjedbe na isti kako bi obrađivač uskladio grafički sa tekstualnim dijelom nacrta izmjena i dopuna Dupa. Konačna izmjena i dopuna Dupa, Konik, Stari aerodrom još uvijek nije završena.
Navedena izmjena i dopuna je preduslov za dobijanje novih urbanističko-tehničkih uslova za izradu tehničke dokumentacije za objekte na urbanističkim parcelama A, B, C i F, zona D, podzona 3, DUP, Konik, Stari aerodrom, izmjene i dopune. Ukupna orijentaciona bruto površina objekta dobijena pomoću grafičkih priloga urbanističko-tehničkih uslova iz 2009. godine iznosi cirka 25.000 metara kvadratnih plus kolektivna garaža na dva nivoa cirka 5.000 metara kvadratnih. S obzirom da su u suterenu predviđene garaže u prizemlju poslovni prostori preliminarnom procjenom, a na osnovu strukture zaposlenih ovim državnim organima, utvrđeno je da je na 7 preostalih etaža moguće izgraditi 243 stambene jedinice. Stručni tim obrazovan rješenje ministra unutrašnjih poslova, direktora uprave policije, direktora AMB-a i policijske akademije je na osnovu prethodno utvrđenih parametara za definisanje kriterijuma za raspodjelu usvojio način raspodjele stambenih jedinica između ova 4 državna organa. Međutim, broj stambenih jedinica koje bi bile na raspodjeli, odnosno koje bi mogle pripasti zaposlenim ova 4 državna organa, zavisi od načina finansiranja projekta stambeno-poslovnih objekata na starom aerodromu. Stručni tim je uradio preliminarnu analizu mogućnosti finansiranja projekta stambeno-poslovnih objekata na starom aerodromu za 5 varijanti. Napominjemo da bi se tek nakon dobijanja novih urbanističko-tehničkih uslova i zatvaranja kruga finansiranja, projektovanje i izgradnje stambeno-poslovnih objekata i kolektivne garaže moglo pristupiti raspisivanju tendera za izbor projektanta i nekoga ko bi vršio reviziju tog projekta. Nakon pozitivne revizije glavnog projekta, pribavljanja svih neophodnih saglasnosti građevinske dozvole i neophodnih novčanih sredstava, pristupilo bi se raspisivanju tendera za izbor izvođača radova. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Krlač, komentar, izvolite. Bez neke detaljne računice, stičem utisak da će se rješavanjem jednog problema izazvati drugi, a to je ovim povećanjem spratnosti objekta za 2 etaže, a inače sve naše gradske zone su jako prenatrpane što se tiče parking mjesta, odnosno nedostaje veliki broj parking mjesta, pa će to da bude i u ovom slučaju. Znamo da je proces približavanja Evropskoj uniji veoma složen i zahtjevan i da svi segmenti društva imaju svoju ulogu u tom poslu. Ali ne umanjujući ničiju ulogu i značaju institucijama, poznato nam je da najveći dio tereta ovih poslova trebaju podnijeti službenici u ministarstvima. Posebno naglašavam značaj vašeg ministarstva, te vanjskih poslova i evropskih integracija, rada i socijalnog staranja, ekonomije, poljoprivrede, održivog razvoja i turizma. Poznato nam je i da pojedini sektori i službe, kao i pojedinci, imaju ključnu ulogu u ovom procesu, a da značajan dio njih nije regulisao stambeno pitanje, te da se nalaze u dosta teškom materijalnom položaju sa ličnim dohotkom koji je, recimo, više struko ispod nivoa primanja nosioca pravosudnih funkcija. Nedavna smanjenja ličnih dohodaka kroz povećanje poreza dodatno utiču na materijalni položaj zaposlenih, a od njih se očekuje da daju mnogo više rezultata kako proces pridruživanja Evropskoj uniji teče. Mislimo da je veoma bitno da, kada se već ne može kroz primanja i lične dohotke, da im se izlazi u susret kroz rješavanje osnovnih egzistencijalnih pitanja, kao što je obezbeđivanje krova nad glavom. Hvala. Zahvaljujem. Sada će uzeti riječ.